Podsjeću vas, Reintegracija 2 je praktično nastavak našeg prelješnjeg projekta koji smo u protekle dve godine sproveli na teritoriji Raškog okruga i u okviru tog projekta rezultati su zaista bili izuzetni. Rezultati, dobri rezultati projekta dali su nam mogućnosti vetru leđa da projekat proširimo na Rasinski okrug i na Pirotski okrug, naravno i to je razlog zašto smo ovdje sada i zašto ćemo biti sljedeće tri godine. Sam projekt, odnosno cilj samog projekta je dalja podrška održivoj reintegraciji povratnika i drugih socijalno ugroženih grupa stanovništva kroz različite vidove mera. Pre svega, tu mislimo na podrške u pronalaženju poslova, na psihosocijalnu podršku i na institucionalnu podršku. Šta to konkretno znači? To znači da će ovim projektom preko 90 korisnika dobiti ekonomske grantove za započinjenje samostalnog posla. Preko 90 korisnika će dobiti mogućnost prekvalifikacije i dokvalifikacija. Preko 120 korisnika će, odnosno preko 120 korisnika će dobiti subvencije, odnosno poslodavci će dobiti subvencije za zapošljavanje, za otvaranje novo otvorenih radnih mesta u iznosu od 3750 eura. Održat ćemo preko 700 radionica sa posebnim osvrtom na decu i na mlade. Kao što ste već spomenuli, ovo je projekat koji je finansiran od strane Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomski razvoj i saradnju. Implementira ga, odnosno nosilac projekta je Nemačka organizacija ASB, a implementira ga naša organizacija Inicijativa za razvoj i saradnju, odnosno IDC, sa ogromnom podrškom lokalne samouprave i sa lokalnim partnerima na projektu, od Pirota do Ternike. Ja ću vas podsjetiti, odnosno vi ste spomenuli već, da je preki desetak dana održana svečana promocija projekta, kada je i najavljen javni poziv u okviru tri komponente. Od 21. novembra do 6. decembra otvoreni su javni pozivi za samozapošljavanje i za poslodavce. Šta to konkretno znači? Znači da svi oni koji se smatraju pripadnicima jedne od malo prepomenutih grupa, da li su to povratnici ili pripadnici drugih teže zapošljivih kategorija, a ispunjavaju ostale kriterijume u javnom pozivu, pozivamo da se jave na ovaj javni poziv. Ovaj javni poziv za samozapošljavanje je tematski, obzirom da je Pirotski kraj, odnosno Pirotski kraj ima dugogodišnju tendenciju, naravno, plasteničke proizvodnje. Odlučili smo se za jedan tematski javni poziv u ekonomskoj podršci, odnosno u samozapošljavanju, i javni poziv je za dodelu obuku, monitoring i od stručnog završavanja i dodjelu plastenika i pripadajuće opreme. Grantovi su u visini od 3000 do 3000 eura. Što se tiče drugog javnog poziva, on se odnosi na poslodavce. Što se tiče poslodavaca, poslodavci dobijaju subvencije od 3750 eura za svako novo otvoreno radno mesto. Prijave se naravno mogu vršiti ovdje kod nas direktno u kancelariji, kancelariji Dobrosudskog kluba Pirot, a sve ostale informacije koje želite da dobijete možete dobiti i preko našeg sajta, naravno, reintegracija.net. Dokle će trajati projekat i još nešto o ovim aktivnostima vezanim za mlade i za decu, s obzirom da smo na promociji samog projekta imali prilike da vidimo šta se sve dešavalo u Novom Pazaru i bilo nam je vrlo interesantno. Tako je. Projekat traje sljedeće tri godine. I u tri ciklusa ćemo ponavljati javne pozive, kao što sada imamo javni poziv za samozapošljavanje, za poslodavce i za socijalnu komponentu, odnosno za prijavu svih korisnika, odnosno dece, mladih, žena i svih ostalih koji žele da se uključe u radionice, odnosno u rad radionica. Također ćemo vrlo brzo raspisati javne pozive za prekvalifikacije i dokvalifikacije i za zapošljavanje kod poznatog poslodavca. Naravno, to je jedan logičan sled javnih poziva. Ove javne pozive ćemo objavljivati u tri ciklusa, znači ovo je prvi, sljedeće godine drugi i za, naravno, dve godine treći. Što se tiče radionica, spomenuo sam da je otvoren javni poziv, sa posljednim osvrtom na decu i mlade, naš lokalni partner Ternipe je predložio jedan divan plan radionica i spremna potreba, naravno,
na lokalu dece, mladih, omladine, biće organizovane tematske radionice na kojima će oni učestvovati. Hvala, ja mislim da je dovoljno. Da.